Poštovani radni ljudi i građani, u znak sećanja na dan kada su radnici u Chicagu štrajkom i protestima počeli da se bore za osmočasovno radno vreme, u čitavom svetu se obeležava međunarodni praznik rada 1. maj. Daleke 1886. godine, na dan 1. maja, radnici su otpočeli borbu za bolje uslove rada, a talas protesta zahvatio je pored Chicaga i druge američke gradove i vremenom se proširio na evropske zemlje. Obeležavanje međunarodnog praznika rada u Srbiji je prošao dug put od zabrane održavanja pa do prvomajskih uranaka. Obeležavanje praznika rada predstavljalo je borbu ne samo za radnička prava, već i za politička prava i slobode. Prvomajski uranak je postao običaj u Srbiji i zemljama regiona za masovan izlazak građana u prirodu i druženje. Praznik rada 1. maj afirmiše istinske društvene vrednosti. Rad, solidarnost i razvoj, pa je u tom duhu država Srbija u posljednjih par godina stvorila uslove za zapošljavanje velikog broja, pre svega mladih i obrazovanih ljudi. Jedino moderna i ekonomski jaka Srbija može da obezbedi visok nivo radničkih prava i socijalnu pravdu. Zato se svi mi borimo da Srbija bude upravo takva država. Sa politikom otvaranja novih radnih mesta nastavit će se i u buduće, kada pobedimo ovu epidemiju. Naš prioritetni zadatak je da se pre svega sačuva život i zdravlje radnika i cele nacije. Svim radnim ljudima i građanima Mačvanskog upravnog okruga, u ime Mačvanskog upravnog okruga i u svoje lično ime, čestitam 1. maj, međunarodni praznik rada, sa željom da praznik provedu u krugu porodice i prijatelja bez tradicionalnog okupljanja i uranaka, koji su već duži niz godina postali tradicija u Republici Srbiji. Ove 2020. godine epidemija koja hara planetom ne dozvoljava da se međunarodni praznik obeleži druženjem i okupljanjima koje zbližavaju ljude.